Oko jedan sat posle ponoći javnom preduzeću Beli Markovac prijavljen je kvar na vodovodnoj mreži u ulici Proletarskih brigada. Bukvalno ovde preko puta hotela Toanti i Vile Deveđići. Još uvijek tražimo šta je uzrok, a, prosto ne možemo da znamo jer je asfaltna površina ovde i takve podloge praktično ispod kolovoza da ona drenira, praktično propušta vodu od glavne naše vodovodne cevi koja je prolazio voda, tako da još uvijek tražimo gde je šta, ali mislim da ćemo uskoro to i da saniramo. Zbog kvara na vodovodnoj mreži, bez vode su bili potrošači od hotela Tonanti do Starog Merkura, a deo ulice Cara Dušana od Novog Merkura do hotela Fontana je bio zatvoren za saobraćaj. Da bi došli do mesta gde je cev pukla, radnici Belimarkovca su morali da kopaju na dve lokacije. U toku je bilo sečenje asfalta, iskop i utvrđivanje mesta kvara, odnosno samog kvara gde je se nalazi da bi mogli da odredimo koje ćemo delove da upotrebimo i kako da saniramo taj kvar. Danas oko 16 časova radnici javnog preduzeća Beli Markovac uspjeli su da saniraju kvar.